trebamo krenuti sa 3 ključna problema. Prije svega katastrofalna ekonomska situacija, s jedne strane ogroman broj nezaposlenih, korupcija na prvom mjestu po čemu smo poznati maltene ne samo u regiji nego širom svijeta i nezaposleni oko 560.000. Automatski znači da zemlja u kojoj je takav ambijent sigurnosno nije podobna za ulaganje bilo kakvog kapitala. Nije samo strani kapital u pitanju, mi imamo 9 milijardi domaćeg kapitala koji stoji na bankama gdje domaći investitori nisu spremni u ovakvoj situaciji da ulažu novac zato što im niko ne daje garanciju da će njihov novac na kraju krajeva profitirati određenim rezultatima. Ono osnovno o čemu trebamo voditi računa to je da sigurno situaciju podignemo na puno veći nivo, da i stranim i domaćim investitorima omogućimo da njihov kapital će biti siguran u rukama Bosne i Hercegovine, da će biti siguran tamo gdje se uloži, da će nezaposlenost koja je sada na nivou od 550.000 neće dovesti do socijalnog bunta i da sve ono što bude uloženo maltene propadne preko noći kao što smo to imali prilike da vidimo u našoj bliskoj budućnosti. Sigurnosni ambijent je garant da će naši investitori, a i strani investitori početi ulagati sredstva i samim tim ekonomski nivo i ekonomsku situaciju u Bosni i Hercegovini podizati na onaj nivo na kojim svi želimo da bude.